Brzi odgovor 2017 je vježba obuke za operacije podrške miru koju predvodi EUFOR, a održat će se od 11. do 15. oktobra u Sarajevu, Pazariću i Kalinoviku. Njom se uvježbava sposobnost EUFOR-a da pozove svoje rezervne snage u cilju održavanja sigurnog i stabilnog okruženja kao podrška domaćim vlastima, organima za provođenje zakona i oružanim snagama BiH. EUFOR, vježba Brzi odgovor 2017. Radimo zajedno za stabilnu i sigurnu BiH.